Ministarstvo privrede juče je objavilo tri javna poziva za dodelu bespovratnih sredstava privrednim subjektima. Prvi poziv odnosi se na program podsticaja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za žene preduzetnice i mlade u ovoj godini. Za ovaj program je opredeljeno 100 miliona dinara bespovratnih sredstava. Program je koncipiran tako da se jedan deo investicije finansira bespovratno, a drugi deo iz kredita kod Fonda za razvoj. Oni privredni subjekti koji ispune uslove programa mogu da očekuju do 35% bespovratno od vrednosti ukupne investicije, odnosno do 45% ukoliko dolaze iz lokalne samouprave koje pripada četvrtoj grupi razvijenosti. Za ovaj program mogu da se prijave i žene preduzetnice, osnivači privrednog društva i mladi preduzetnici, osnivači privrednog društva koji su se registrovali u tekućoj godini i u prethodne 5 godina. Sredstva se mogu koristiti za nabavku opreme, dostavnog ili transportnog vozila, za tekuće održavanje, odnosno renoviranje. Također mogu se koristiti sredstva i za nabavku sirovina. Drugi poziv je program podsticaja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju. Opredeljeno je 150 miliona dinara bespovratnih sredstava i ovaj program se sprovodi u saradnji sa Fondom za razvoj, što znači da se jedan deo dodeljuje kao bespovratna sredstva, drugi deo je kredit kod Fonda za razvoj. Oni koji ispune uslove, a to je da su registrovani u tekućoj ili prethodne 2 godine, mogu konkurisati za 30% bespovratnih sredstava od vrednosti ukupne investicije, odnosno 40% ukoliko dolaze iz nerazvijenih lokalnih samouprava, a preostali iznos se finansira iz kredita kod Fonda za razvoj. Minimalni iznos odobrenih sredstava 400.000 dinara, a maksimalni iznos 6 miliona, ali ukoliko se radi o uslužnoj delatnosti, onda je maksimalni iznos 3 miliona dinara. Uslovi po drugom pozivu su i 5 godina otplate uz godinu dana grejs perioda. Treći poziv je program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte. Iznosi koji se dodeljuju u tom maksimalnom delu nešto viši, pošto su takvi zahtevi privrednih subjekata, maksimalni iznos je 12,5 miliona po jednom zahtevu, s tim da postoje uslovi koje preduzeće može da ispuni i da dobije i veći iznos kredita kod Fonda za razvoj pod ovim uslovima. Za ovaj program za razvojne projekte je opredelilo Ministarstvo privrede 200 miliona dinara, što znači da za ova tri programa koje smo naveli, ukupno 450 miliona dinara bespovratno, znači bespovratnih sredstava. Rok za prijavu za sva tri poziva je do kraja godine ili do utroška sredstava. Svi zainteresovani privredni subjekti mogu da se jave u Kancelariju Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu kako bi dobili stručnu podršku prilikom konkurisanja.